5 na Kučurke iz Srbije. Polaz na 2000 metara, 6.34, 5.6. Teodora Simović pojačava tempo. Simović, 150 metara do cilja. Evo, sustiže jednu takmičarku za ceo krug. Milica Tomašević, Teodora Simović, poslednji 100 metara. U kakav finiš dve takmičarke iz Srbije. Milica Tomašević i Teodora Simović. Evo do kraja, još jedno dodanje. Milica Tomašević i Teodora Simović. Milica Tomašević. Rezanično 9.47.02. Bravo. Thank you.